Broj 13 je simbol naše borbe protiv korupcije, kriminala i mafije koja prijeti našoj zemlji. Broj 13 je simbol naše državnosti, naše ponosne tradicije i zajedništva. Broj 13 je naša snažna poruka, naša tiha pobuna protiv nepravde. Broj 13 je glas onih koji su ćuteći patili, glas progonjenih koje su politički, nacionalno i vjerski diskriminisali. Broj 13 na ovim izborima samo za neke će biti izazov, za one koji stoje na putu Crnoj Gori. Izazov za centre moći, mafiju, za one ogrezle u mito i korupciju. A šta je za njih izazov? Za Crnu Goru je prilika. 11. juna brojimo do 13. Brojimo ko je šta uradio. Hrabro se broji. Aleksa i Dritan. Hrabro se broji. Broj 13.